Ismet Gavranka Petanović hoće mjesto direktora kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. On je najizgledniji nasljednik Sebije Izetbegović. Dr. Ismet Gavranka Petanović, poznati ortoped i trenutni direktor Opće bolnice Sarajevo, aplicirao za mjesto direktora kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, potvrđeno je to za politički.ba. Nakon što je novi upravni odbor razriješio Sebiju Izetbegović sa mjesto direktorice kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, otvoren je konkurs za njenog nasljednika. Gavranka Petanović je danas predao prijavu za ovo mjesto. On je dugo godina bio ljekar na KCUS-u, no dao je otkaz i otišao sa pozicije šefa klinike za ortopediju. To je demonstrativno učinio, ne slažući se sa načinom na koji je Izetbegović vodila klinički centar. Nakon njega kliniku za ortopediju napustila su još 4 ugledna ljekara. Gavranka Petanović uživa podršku većine unutar stranaka trojke. Ima još kandidata, on je najizgledniji nasljednik Sebije Izetbegović na mjestu direktora kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, piše portal politički.ba. Amidžić, prag za ulazak u sistem PDV-a bit će povišen na 100.000 konvertibilnih maraka. Ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine Srđan Amidžić očekuje da će Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojiti izmjene zakona o PDV-u, u kojim će prag za ulazak u sistem PDV-a biti povišen sa 50.000 na 100.000 konvertibilnih maraka, čime će više od 6.200 obveznika imati olakšicu. Najvažnije inicijative dostavili su stručnjaci i oni na koje se direktno odnose izmjene navedenog zakona, kazao je Amidžić danas novinarima u Banja Luci. Nakon sastanka sa predstavnicima Zanatsko-preduzetničke komore RS-a. Ukoliko Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvoji izmjene navedenog zakona, Amidžić je podsjetio da će javni prihodi biti smanjeni za 25 miliona konvertibilnih maraka. Od usvajanja zakona potrebno je 8 dana da stupi na snagu. Nakon toga za sve ostale procedure zadužena je Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, odnosno preregistraciju obveznika za što će biti potrebno 30 dana, naveo je. Direktor Zanatsko-preduzetničke komore RS Jovica Bratić ocijenio je da je za zanatlije veoma važno što će biti povišen prag za ulazak u sistem PDV-a, naglasivši da to znači da će imati više prostora za rad. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sutra bi trebalo da razmatra izmjene zakona o PDV-u, javljaju mediji u entitetu RS. Nikšić, IT sektor zapošljava 11.000 radnika, prihod 1.000.000.000 konvertibilnih maraka. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić prisustvovao je radnom ručku kojeg je organizirala BIT Alijansa Bosne i Hercegovine, tokom kojeg je razgovarano o mogućnostima bolje saradnje između vlade Federacije Bosne i Hercegovine i IT industrije. Kompanije iz IT sektora u Federaciji Bosne i Hercegovine zapošljavaju više od 11.000 radnika, ostvaruju prihod veći od 1.000.000.000 konvertibilnih maraka, od čega od izvoza usluga i proizvoda ostvaruju više od 70% ukupnih prihoda. Premijer Nikšić istaknuo je kako je IT industrija u Federaciji Bosne i Hercegovine jedna od najbrže rastućih grana privrede, te kako se radi o kompanijama koje su pokazale da su konkurentne u globalnim okvirima. Mi u vladi Federacije BiH prepoznajemo potencijal ove industrije i želja nam je da produbimo saradnju te da radimo zajednički na unapređenju poslovnog ambijenta te kreiranju i provođenju mjera koje će osigurati dalji napredak i razvoj ove grane industrije. Želja nam je da u ovom mandatu vlade IT industrija dostigne broj zaposlenih od nekih 20.000 radnika te udvostruči svoje prihode, što će imati značajan uticaj na ukupni razvoj naše ne samo privrede već i ukupnog društva. S tim u vezi posebno važnim korakom smatramo nedavno utvrđene prijedloge zakona o poduzetničkoj infrastrukturi te poticajima razvoja male privrede, poručio je Nikšić. Predsjednica upravnog odbora BIT Alijanse Amina Karić naglasila je kako ovo udruženje pozdravlja opredjeljenje vlade Federacije BiH da otvoreno razgovara sa predstavnicima IT kompanija i što su već pokrenute konkretne aktivnosti koje bi trebale osigurati značajnu podršku daljem razvoju ovog sektora.
Posebno se to odnosi na prijedlog zakona o poduzetničkoj infrastrukturi koji je vlada uputila u parlamentarnu proceduru, a koji je premijer Nikšić prezentirao tokom razgovora. Također značajne pozitivne efekte očekujemo i od predstojeće reforme fiskalnih zakona, rekla je Karić. Izvršni direktor BIT Alijanse Damir Maglajlić zahvalio je premijeru Nikšiću na njegovoj spremnosti da radi na unapređenju položaja IT industrije koja ima veliki potencijal za dodatno zapošljavanje. Posebno smo zahvalni premijeru Nikšiću što nam je prezentirao planove vlade kada je u pitanju reforma fiskalnih zakona. Ohrabruje nas činjenica da vlada Federacije BiH uviđa potencijal ove industrije i vjerujemo da ćemo nastaviti daljnju saradnju sa ciljem daljeg razvoja i napretka IT industrije, naglasio je Maglajlić.